Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 9. jun. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić biće domaćin sutrašnje posete kancelara Nemačke Olafa Šolca Srbiji, s kojim će imati odvojeni razgovor. Posle dočeka kancelara Šolca na aerodromu Nikola Tesla u 15 sati, uslediće će ceremonija svečanog dočeka ispred Palate Srbija. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović danas je sa predstavnicima Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIS potpisala sporazum o sprovođenju projekta promocija obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti u Srbiji, čija je vrednost 1,5 miliona evra. Ugovor su sa nemačke strane potpisali direktorka GIZ-a u Srbiji Daniela Funke i vođa projekta Till Barmaer u prisustvu ambasadora Nemačke u Srbiji Tomasa Šiba. Mihajlovićeva je navela da očekuje da će uskoro u gradovima u Srbiji videti se na delu rezultati danas potpisanog sporazuma. Zbog novog paketa sankcija Evropske unije NIS više neće moći da se snabdeva ruskom sirovom naftom preko Jadranskog naftovoda JANAF, potvrđeno je u Ministarstvu rudarstva i energetike. Stručnjaci za energetiku smatraju da Srbija ipak neće imati većih problema u snabdevanju, jer udeo ruske nafte čini tek petinu uvoza, te NIS može da je zameni naftom drugog porekla. Od ovog mjeseca građani imaju mogućnost da bez odlaska na šaltere putem nove usluge elektronsko uverenje na portalu lokalne poreske administracije dobiju elektronsko uverenje da su platili porez na imovinu, čime im se značajno olakšava život, kaže direktor Kancelarije za elektronsku upravu Mihajlo Jovanović. Jovanović je pojašnjavao da je do sada procedura pribavljanja uverenja o plaćenom porezu bila složena i navodi da su građani morali da odlaze na šaltere u poslovnice kako bi to obavili. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture apeluje na građane da se ponašaju odgovorno i da čuvaju vozove i imovinu Republike Srbije kako bi se železnički saobraćaj odvijao bezbedno i neometano. Posle najnovijih incidenata kamenovanja Sokola i postavljanja barijere na pruzi od Beograda do Novog Sada, ministar Tomislav Momirović naglašava da će svi oni koji svesno uništavaju železničku infrastrukturu i imaju nameru da ugroze živote radnika i putnika biti identifikovani i kažnjeni u skladu sa zakonom. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture apeluje na građane da se ponašaju odgovorno. Pljuskovi sa grmljavinom koji su sinoć zahvatili teritoriju Staropazovačke opštine bili su lokalnog karaktera i veoma neujednačeni, tako da se količina padavina razlikuje od jednog dela mesta do drugog. Najviše kiše je napadalo na Petrović Salašu, čak 51 litar po kvadratu, dok se u Staroj Pazovi kreće od 13 do 32 litra, u Vojki 19, u Surduku 10, u naselju Nova Pazova 6, a u Golubincima je palo samo 3 litra kiše, saznaje radio televizija Stara Pazova u Delta Agraru u Staroj Pazovi. Padavine su dobrodošle svim prolećnim usevima, pogoduju i pšenici koja se sad nalazi u fazi nalivanja zrna. Jedino nakon ovako obilnih padavina može doći do stvaranja pokorice, koja će u slučaju visokih temperatura dovesti do isušivanja zemljišta. Povodom dana Ministarstva unutrašnjih poslova, slave ministarstva i dana policije, u subotu 11. juna od 17 časova na trgu Ćire Milekića biće održan taktičko-tehnički zbor policijske uprave u Sremskoj Mitrovici i odeljenja za vanredne situacije. Na trgu će biti izložena policijska vozila i oprema, patrovni automobili, saobraćeni motocikli, vatrogasna vozila, marica, džip, kombi, dron, vatrogasna oprema i oprema za forenziku u prisustvu nadležnih policijskih službenika i njihovih starešina. Iz Policijske uprave Sremska Mitrovica pozivaju sve građane, a posebno najmlađe, da dođu u obilazak zbora, razgledanje policijskih vozila i opreme i na druženje sa policijskim službenicima.
Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova obaveštava poljoprivredne proizvođače da će i ove godine biti organizovano preuzimanje ambalažnog otpada od pesticida. Prema rasporedu akcija će početi u Bojki i to sutra u podne kod Poljo Agrara, gde je potrebno doneti praznu ambalažu koja je prethodno oprana. Za 24. jun planiran je drugi deo akcije u ostalim mestima Staropazovačke opštine. Sutra će biti promenljivo oblačno, nestabilno i svežije s kišom, pljuskovima i grmljavinom koji će mestimično biti intenzivniji sa velikom količinom padavina, vetar u skretanju na severozapadni i u pojačanju. Ujutru od 13 do 17 stepeni, a tokom dana od 20 do 25 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.